put oslobođenja, put povjerenja. Poštovani gledalci, dobar vam dan. U novom izdanju biznis magazina Kapital. Na Opštinskom sudu u Zenici otvoren je stečajni postupak nad preduzećem Željezara Zenica. Za upravnika imenovan je Mirza Jarić, a povjerioci su pozvani da prijave svoje potraživanje u roku od 30 dana. Neprivatizirani ostatak nekadašnje Željezare nakon prodaje proizvodnog dijela ArcelorMittalu posjeduje imovinu čija se vrijednost procjenjuje na 100 miliona maraka, a dugovanja iznose 69 miliona. Vlada Federacije planira formirati novu firmu koja će preuzeti polovinu radnika, a ima ih 340, te zadržati djelatnosti ugostiteljstva, građevinarstva i rentanja poslovnih prostora. Do tada radnici ostaju na ulici.